Nakon više od 100 projekcija dodjelom nagrada za najbolje filmove u Bosansko-kulturnom centru Tuzla upriličena je ceremonija svečanog zatvaranja 3. Tuzla Film Festivala južnoslovenskog filma. Nagrade su dodjeljene za 4 kategorije, koje su i ranije bile zastupljene: dugometražni, dokumentarni, animirani i kratki, te amaterski film u kategoriji Snimaj bilo čim. Vila Tuzla Film Festivala dodjeljena je za najbolji kratki film Kutija. Režiseru Jadranu Bobanu dodijeljena je nagrada za najbolji dokumentarni film Ničiji. U kategoriji Snimaj bilo čim titulu najboljeg filma ponio je film Narodna kuhinja režisera Dragane Nikolić i Siniše Stojanovića. 3. Nagrada pripala je Vuku Mitevskom za najbolji animirani film. Najboljim dugometražnim filmom proglašen je film Montevideo, vidimo se, režisera Dragana Bjelogrlića, kojim je u srijedu i otvoren ovaj festival. Taj film kroz jedan super režijski pristup, uz jednu odličnu glumačku postavu, nas kroz cijeli film odveo od smijeha do suza i promijenio nas posle gledanja filma. Pored ovih nagrada dodijeljena su i 3 specijalna priznanja, među kojima je i dugometražni dokumentarni film Visoki hrastovi, režisera iz Crne Gore, čija je premijera prikazana u Tuzli. Nosim pozitivne utiske iz Tuzle. Mene je ovo drugi put. Ja sam prošle godine dolazio sa kratkometražnim dokumentarnim filmom Dom i ove godine sam došao. Iako je financijska situacija mnogo teža u odnosu na ranije godine, to ipak nije uticalo na kvalitet programa. 20 dana pred kraj selekcije mi smo dobili 40 mailova zainteresiranih ljudi koji su htjeli da pošalju film kod nas iz cijelog svijeta. Festival je zatvoren intrigantnim dokumentarnim filmom Lauš, čijoj je projekciji prisustvovala autorica filma Branka Bešević-Gajić. Definitivno, Tuzla me je osvojila za ceo život. Predivno je sve. Ove godine na Tuzla Film Festivalu uvedena je i novina internacionalna sekcija, koja nije takmičarskog karaktera, a festivalu su prisustvovali brojni gosti iz Engleske, Australije, Londona, Škotske, Hrvatske, Srbije i mnogih drugih zemalja širom svijeta. Pokrovitelji su općina Tuzla i Federalno ministarstvo okoliša i turizma. Sponzori festivala su između ostalih Centralno grijanje Tuzla, Bosanski kulturni centar Tuzla i Dom mladih Tuzla.